Poštovani gledalci, pratite vesti. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ministrom poljoprivrede Ruske federacije Dmitrijem Patruševim, sa kojim je razgovarao o dodatnim potencijalima za razvoj trgovine poljoprivredno-prehrambenim proizvodima, kao i o saradnji u oblasti veterinarske i fitosanitarne kontrole, te tehnološkim inovacijama koje bi u znatnoj meri unapredile standarde poljoprivredne proizvodnje u obe zemlje. Predsjednik Vučić primio je danas i direktora spoljne obaveštajne službe Ruske federacije Sergeja Nariškina, sa kojim je razgovarao o regionalnoj i globalnoj bezbednosnoj situaciji, kao i o srpsko-ruskim odnosima i saradnji u različitim oblastima. Premijerka Ana Brnabić rekla je danas da region treba da nastavi sa evropskim integracijama, ali da sljedeći fokus treba da stavi na regionalnu saradnju koja, kako kaže, može da poboljša kvalitet života građana. Brnabić je na Prespa forumu u Ohridu rekla da je danas dočekala SMS poruka kada je stigla na aerodrom da roaminga više nema, navodeći da su to konkretne stvari od kojih građani imaju koristi. Delta soj koronavirusa utvrđen je kod dva državljanina Srbije koji su se nedavno vratili sa planinarenja u Rusiji. Oba pacijenta su mlađe osobe i nisu vakcinisani. Virusološkinja Tanja Jovanović, profesorka Medicinskog fakulteta i članica kriznog štaba, kaže da je delta varijanta zaraznija i da daje drugačije simptome nego prethodni sojevi virusa. Prema najnovim podacima sa sajta covid19.rs u posljednjih 24 sata registrovano je 74 novozaraženih od ukupno 8065 testiranih uzoraka. Preminule su još 4 osobe. Na teritoriji Staropazovačke opštine noćas je napadalo od 8 do 10 litara kiše. Ove padavine su dobrodošle prolećnim okopavinama, pre svega kukuruzu koji je usled visokih temperatura i suše počeo da se uvija, odnosno da uvija listove, a usled nedostatka vlage pretilo je da nema dovoljno snage za oplodnju. Kiša prija i šećernoj repi, soji i suncokretu, ali je prekinula žetvu pšenice. Prema prvim preliminarnim pokazateljima prinosi ranih sorti se kreću od 8,5 do 9 tona po hektaru. Hektolitarska masa je od 78 do 80 kg. Kombajni će ponovo ući njive čim se prosuši zemljište i izgubi spoljna vlaga. Kako je za radio televiziju Stara Pazova rekao Vladimir Mužević, agronom u Delta Agraru, juče je vlaga zrna bila ispod 13%. Konačni rezultati male mature za buduće srednjoškolce objavljeni su danas, a u narednim danima učenici popunjavaju listu želja. Liste želja se mogu popuniti preko portala Moja srednja škola gov.rs, ali to važi samo za one škole koje imaju elektronski dnevnik, dok će se popunjavanje liste želja u papirnoj formi vršiti 3. i 4. jula u školama. Sljedeće nedjelje se očekuje raspoređivanje učenika, dok će konačni rezultati sa listama želja biti objavljeni 11. jula. Upis je planiran 12. i 13. jula. Za nastavak srednjoškolskog obrazovanja stasalo je oko 67.000 učenika. Miloš Momčilović, maturant gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove, je zauzeo 3. mesto u konkurenciji najboljih učenika sremskih srednjih škola prema oceni zaposlenih u sremskim novinama i profesora u srednjim školama. Svečano uručenje nagrade održano je juče u Sremskoj Mitrovici, a bilo je to 17. proglašenje đaka generacije u izboru sremskih novina. Nagrada znači podsticaj za dalji rad i potvrdu dugogodišnjih uspeha, smatra ovaj mladi staropazovčanin, jedan od najboljih srednjoškolaca u ovoj školskoj godini. Sinoć je u Staroj Pazovi u prostorijama Slovačkog parohijskog doma predstavljena knjiga profesorke doktorke Ane Marić Narodni običaji i verovanja Slovaka u Staroj Pazovi. Reč je o njenim naučno-istraživačkim radovima u kojima je pažnju posvetila pazovačkom dijalektu i etnologiji, a koje je za izdanje pripremio novinar, pisac i prevodilac Martin Prevuđila. Ana Marić, rođena Vesteg, rodom iz Stare Pazove, ceo svoj radni vek je provela na katedri za slovački jezik Filozofskog fakulteta u Novom
Sadu, a knjiga je izašla povodom njenog nedoživljenog 70. rođendana. Pored autora o bogatoj istraživačkoj delatnosti ove univerzitetske profesorke, govorile su i njene studentkinje kasnije koleginice, docent Jasna Uhlarik i profesor dr. Ana Makiš. Knjiga sadrži 200 strana, štampana je u 500 primeraka, izdavač je Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, a izdanje je finansijski pomogla i opština Stara Pazova. Sutra će u Novim Banovcima biti održana turističko-gastronomska manifestacija Srem u srcu. Manifestacija promoviše sremačku tradiciju, običaje, jela, nošnje, pesme i igru. Ove godine je prijavljeno 20 udruženja žena iz Staropazovačke opštine i celog Srema. Biraće se najbolja jela i najlepši štand. Organizator je udruženje građana Ekoban iz Novih Banovaca, pokrovitelj opština Stara Pazova i mesna zajednica Novi Banovci. Tokom celog dana organizovan je kulturno-umetnički program koji počinje u 12 časova, a program otvara crkveni hor iz ovog mesta, nakon čega će uslediti program kulturno-umetničkih društava, narodnih pevača i orkestara, dok je u večernjim časovima najavljen koncert iznenađenja, kaže Slavko Savić, predsednik udruženja Ekoban. Međunarodni olimpijski komitet dao je mogućnost nacionalnim olimpijskim komitetima da na igrama u Tokiju državnu zastavu prvi put nose muški i ženski sportista, a članovi izvršnog odbora prihvatili su predlog sportske komisije Olimpijskog komiteta Srbije da nosioci zastave Republike Srbije na ceremoniji otvaranja budu vaterpolista Filip Filipović, aktuelni olimpijski prvak sa reprezentacijom Srbije, kao i Sonja Vasić, osvajačica bronzane medalje u Riju 2016. godine i evropskog zlata sa ženskom košarkaškom reprezentacijom Srbije na nedavno završenom prvenstvu, na kojem je izabrana i za najkorisniju igračicu MVP. Olimpijske igre u Tokiju na programu su od 23. jula do 8. augusta. Sutra će biti promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i u većem delu suvo, samo na jugu, jugozapadu i zapadu Srbije povremeno pljuskovi sa grmljavinom, maksimalna dnevna temperatura do 28 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.